Delimično stradanje Srpskog nacionalnog fonda u prvom, kao i njegovo potpuno uništenje u Drugom svetskom ratu, tema je kojom se u monografiji Kuća nesagorivih reči bavio istoričar Dejan Ristić. Pola miliona bibliotečkih jedinica, odnosno 300.000 naslova, spaljeno je 6. aprila 1941. godine na Kosančićevom vencu. Narodna biblioteka Srbije već od 7. aprila 1941. godine pokrenula jedan program koji se zove rekonstitucija fonda. Budući da su katalozi sačuvani, i mi znamo šta se tog jutra nalazilo u Narodnoj biblioteci Srbije, ovih 77 godina sada, u kontinuitetu svakodnevno se pribavljaju drugi primerci tih istih izdanja i Narodna biblioteka Srbije za ovih 77 godina uspela da obnovi više od 95% svog fonda. Narodna biblioteka Srbije danas raspolaže sa 6 miliona bibliotečkih jedinica. Nacionalni fond raspoređen je na 90 km polica, hronološki obuhvata period od 11. veka do danas, dok u geografskom smislu pokriva cijelu planetu i vredan je 30 milijardi evra. Knjige predstavljaju naš nacionalni identitet, ono što ostaje iza nas. Iz knjiga se zapravo najbolje može svedočiti o nekom narodu, o jednoj naciji, o jednom jeziku, o jednoj kulturi, obrazovanju i svemu ostalom što čini jednu naciju i jedan narod. Ristićev rukopis poslužio je za snimanje dokumentarnog filma Sećanje iz pepela. On je prikazan u Staropazovačkoj biblioteci, koja u ovoj godini obeležava 140 godina od osnivanja. U ovoj godini svakako smo obogatili književni fond kroz budžet koji nam je na raspolaganju, kroz velike donacije naših sugrađana kao poklon knjige, tako da je praktično nabavka knjiga svakodnevni naš posao. Ova naučna monografija objavljena je krajem 2016. godine i od tada predstavljena je u 50 gradova u Srbiji, zatim u Republici Srpskoj, Sloveniji, Bosni i Hercegovini i Makedoniji.